takozvani zajednički, svi zajedno tonemo i mi smo kao što je ono... Ne mogu vam dati konkretan odgovor, zakon je od strane kolegice Lane Prlić u predstavničkom domu predložen prije gotovo 3 godine i tamo je razmatran sa kašnjenjem neke 6-7 mjeseci, a ovdje nakon 2 godine, tako da se postavlja pitanje zašto rukovodstvo doma je toliko čekalo da mi praktično razmatramo ovako bitan zakon. Mi smo, nažalost, u ovoj oblasti crna rupa Europe. Entitet Republika Srpska ovaj registar ima od 2018. godine, Republika Hrvatska i Srbija imaju od 2013. godine, već imaju evidentirani preko 1000 osoba koje imaju problema sa krivičnim zakonom po pitanju dijela spolne slobode sa maloljetnicima. Ja se nadam da će ova javna rasprava sa svoje strane biti efikasna, da će svi oni koji su zainteresovani doći sa kvalitetnim prijedlozima, ukoliko ih ima u odnosu na tekst zakona, svi oni koji su predlagači u ovom momentu nemaju nikve sujete, nama je interes da u septembarskim sjednicama pred izbore imamo prijedlog ovog zakona, da ga usvojimo i da na taj način dobijemo funkcionalni i preventivni instrument koji će sa svoje strane u našem društvu spriječiti da oni koji su imali problema sa krivičnim zakonom i osuđeni su po pitanju ovih dijela, ne mogu doći u priliku da eventualno rade sa djecom u ustanovama koje imaju takvu djelatnost. Znači, radi se o preventivnom mehanizmu koji se pokazao efikasnim u zemljama okruženja, u zemljama Europske unije. To je naša obaveza po međunarodnim konvencijama. Iskustva naravno pokazuju da se radi o alatu i legislativnom instrumentu koji je izuzetno efikasan i spriječava ponavljanje djela kada su u pitanju ovakva krivična djela po zakonu 203, krivična djela od člana 203 do 212.